Izgleda da je želja za poljoprivrednom saradnjom spojila Ugandu i Pećince. Pećinci imaju svoju Sunoko šećeranu u sklopu MK Komerca, a Uganda ima mnogo plantaža šećera sa kojih ovu sirovinu koriste Coca-Cola i drugi poznati svetski proizvođači. Zato bi budući grad prijatelj opštine Pećinci mogao biti ili glavni grad Kampala ili Džinđa, u kojima se nalaze ogromne i brojne plantaže šećera, rekla nam je Mumtaz Kasam, ambasadorka Ugande u Rimu. Yes, it would be the capital city Kampala. Da, to bi bio glavni grad Kampala ili Džinđa, gde se nalazi mnogo fabrika šećera. Mi također gajimo dosta čaja u Džinđi kao i šećera, tako da ili jedan ili drugi od pomenutih gradova mogu ući u twinning program sa Pećincima. Bilo bi to veoma interesantno za reklamiranje i poljoprivredne kapacitete. 70% radne snage u Ugandi zaposleno je u poljoprivredi. Po proizvodnji kafe je ova zemlja, primjera radi, svrstana u prvih 10 u svetu. Također imaju mnogo plantaža čaja kao i mogućnosti za razvoj turizma. U Pećincima su prijatno iznenađeni inicijativom za saradnju, potvrdila je i sama predsjednica opštine Dubravka Kovačević-Subotički. Ja sam vrlo prijatno iznenađena ovom današnjim posjetom. Čast mi je što je gospođa ambasadorka iz Ugandi odebrala baš Pećince da dođe u posjetu od svih 165 opština koje ima u Srbiji. Nadam se, ovo je prva neka saradnja, prvi neki naš kontakt. Mi istina za volju ne znamo baš puno, osim nekih ovako opštih stvari o Ugandi. Nismo znali i ne znamo puno detalja, ne znamo mnogo toga, ali mislim da je ova poseta odškrinula vrata za dalju saradnju i nadam se da će ova saradnja biti u mnogim poljima, ne samo ekonomiji i kulturi, nego i u ostalim granama života. Inicijativu za ovaj susret dala je Privredna komora Srbije posredstvom Privredne komore Srema. Slični se traže sa sličnim, jer tu leže mogućnosti ekonomskog razvoja. Glavni motiv u ovoj saradnji, koliko ste mogli da shvatite iz ovih razgovora, jeste upravo šećer, saradnja, uvoz, izvoz. Čuli ste da oni imaju tehnološki neprerađen šećer, ako tako mogu da kažem. Znači, njima je potreban uvoz šećera sa višim stepenom prerade i oni praktično taj šećer koriste za ishranu tamo. Dok je njihov šećer koji oni imaju, prvenstveno je namenjen nečem drugom, odnosno proizvodnji za dalju, tako da kažem, reprodukciju. Prilikom posete šećerani Sunoko, predstavnici Ugande bili su upućeni u sve potencijale ove ogromne fabrike koja proizvodi na 250.000 hektara površina širom Srbije i Ukrajine.